Nova školska godina na vreme je počela za 777 osnovaca od 2. do 8. razreda u gradskoj školi Vuk Karadžić. Oni nastavu pohađaju dvosmenski u 42 odeljenja, a u prvu smenu idu učenici od 5. do 8. razreda. Školska godina je počela na vreme i jutro su 7:30 dočekali smo učenike od 5. do 8. razreda. To znači da će predmetna nastava po dogovoru biti realizovana prve dve nedelje u prepodnevnoj smeni, a razredna nastava u popodnevnoj smeni. Nastava se realizuje u objektu B, renoviranom dakle delu škole. Još će i fizkulturna sala takođe biti u funkciji. Ono što smo roditeljima i pre nedelju dana rekli, ono što se nalazi na sajtu škole, u ovim uslovima ćemo realizovati nastavu sve do završetka sanacije i drugog dela škole, to jest objekta A. U opštini Kladovo prvo zvono na vreme se oglasilo i u 4 škole u seoskim naseljima u kojima je svoja mesta u klupama zauzelo 296 osnovaca. U 5 osmogodišnjih škola u Kladovskom kraju nastavu pohađa 1150 đaka, a među njima je i 119 prvaka. Najviše ih je u gradskoj školi 78, u Korbuu 18, u Teki 5, u Brzoj Palanci 10 i u naselju Podvrška 8. Ove godine za školu su stasali mališani rođeni posle 1. marta 2011. do 1. marta 2012. godine. Prvo polugodište završava se 31. januara, a drugo počinje 18. februara i traje do 14. juna. Osmaci će se raspustiti 21. maja, a školska godina za učenike srednjih škola završava se 21. juna sljedeće godine.